je Bogom izabran grad u kome je devojci Mariji Arhangel Gavril objavio novi zavet nebeskim rečima: raduj se. Ovaj grad je rodno mesto Bogomajke, čija se kuća nalazila nekoliko metara od bunara, sa koga je ona i sama zahvatala vodu. Pod prelepom kupolom pravoslavne crkve posvećenoj blagovestima i arhangelu Gavrilu danas se nalaze obe svetinje. Odavde pravedni Josif i bremenita Marija jedne ledene decembarske noći krenuše na popis u Vitlejem, rodni grad svoga pretka, cara Davida. Vitlejem, grad hlebova, je mesto u kome se rodio Gospod Hristos. Posle mnogih svojih praobraza i nagoveštavanja, izaslanika i vesnika, proroka i pravednika, mudraca i careva, najzad se javi on, gospodar sveta i car nad carevima, da izvrši delo spasenja ljudskog koje sluge i poslanici njegovi ne mogahu izvršiti. Rodio se u tamnoj pećini Vertepu da pokaže da je i svet jedna tamna pećina koju jedino istiniti Bog može osvetliti. Nad ovim svetim mestom 324. godine sveta ravnoapostolna carica Jelena podiže velelepni hram kao svoju prvu zadužbinu. Ovo je jedna od retkih crkava koja nije porušena u svetoj zemlji, što je takođe veliko čudo. Kao preteča gospodnji, sveti Jovan Krstitelj otpočinje svoju misiju na reci Jordanu. 30. godine u mestu zvanom Vitavara sveti Jovan krštava gospoda Hrista. Od postanja sveta na takav način sva tri lica svete trojice se prvi put objavljuju ljudima. Sveti Kiril Jerusalimski veli: početak sveta voda, početak Evanđelja Jordan. Posle krštenja na Jordanu, Sveti Duh odvodi Isusa u pustinju iznad najstarijeg grada na svetu, Mesečevog grada Jerihona. Iznad pećine gde je Mesija iskušavan, danas je prelepi Sarandarion, grčki manastir, a u njemu mesto na kome je Gospod sedeo, označeno časnom trpezom. A samom trostrukom kušanju Isusovom prethodio je 40-dnevni post kao priprema za njegov mesijanski podvig. Thank you.
Erihona, Gospod Hristos odlazi u Galileju i otpočinje svoju javnu misiju. Naravno, nesvakidašnjim čudom, i to u Kani Galilejskoj. Pod kupolom pravoslavne crkve posvećenoj Svetom Đorđu, od ukupno 6 kamenih sudova sačuvana su 2, u kojima je tada voda pretvorena u vino. Ovo je bila projava Hristovog božanstva, neograničene moći nad prirodom, moći koju samo Bog ima. Isus Hristos je imao potrebu i za saradnicima, kojima će staviti u usta svoju moćnu reč da njome privlače ljude Bogu i tako produže njegov rad na zemlji. Među prvim sledbenicima koje je Spasitelj izabrao i sebi pozvao, bili su ribari Andrej i Simon zvani Petar, kao i druga dva brata, Jakova i Jovana, a zatim i ostale apostole. Mesto njihovog izbora je ovo. Na obližnjem brdu Gospod je izgovorio blaženstva. Hodeći neumorno sa svojim apostolima po Galileji, kao pastir dobri, Gospod Hristos im otkriva svoje sveznanje i moć. Na gori Tavor, koja je simbolično predstavljala uzvišenost hrišćanske vere, pred svoja 3 najljubljenija učenika, Petra, Jakova i Jovana, Gospod se čudesno preobrazio i zablistao kao najsjajnije sunce. Na ovom svetom mestu je danas pravoslavni hram posvećen svetom proroku Iliji. Isečeni kamen na kome je bilo sveto preobraženje Hristovo dostupan je svim poklonicima za celivanje. Ovde je i čudotvorna ikona Majke Božije Tavorske. Vitanija, u prevodu kuća siromaha ili dom bede, je selo nadomak Jerusalima na južnoj padini Maslinske gore. U njemu je Hristos imao prijatelje, od kojih su nama najpoznatiji Lazar i njegove 2 sestre Marta i Marija. Ovde je Hristos nameravao da isceli Lazara, ne bolesnog, već mrtvog, i to već 4 dana sahranjenog.
Vaskrsenjem Lazara Isus će se proslaviti, ali će ga ovo veliko čudo odvesti u smrt, što je takođe njegovo proslavljanje. Lazar, četvorodnevni, je posle Vaskrsenja postao episkop u Kidoniji na ostrvu Kipru. Gospod došao i posle 6 nedelja od Vaskrsenja Lazarevog, odnosno 6 dana pre svoje poslednje pasje u petak uveče. Preko puta Kedronskog potoka naspram Jerusalima, sa istočne strane, nalazi se Maslinska, Jeleonska ili Gora Tri svetlosti. Danju je obasjavalo sunce, noću mesec, a treća svetlost je dolazila iz oltara Jerusalimskog hrama od spaljivanih žrtava paljenica. Ova sveta gora često je pominjena i u Starom zavetu. Preko nje je Isus Hristos na Magarici prešao i došao do Jerusalima na cveti pred svoje stradanje. Gospod je tu često voleo da boravi u molitvi, kao i njegova prečista majka. Danas se ovde osjeća čudesni mir koji se u duši da poneti sa sobom. Preko Kedronskog potoka i Josafatove doline, Gospod je prošao kroz zlatna vrata, jer je želeo da se objavi Mesijom. U sali na spratu nazvanoj Gornjica, u kući svetog Jovana Bogoslova, dogodila se sveta Evharistija, sveto zaveštanje, testament, a tajna večera je postala jutarnje rumenilo buduće, mesijanske, nebeske večere. Sa Siona Isus odlazi na Maslinsku goru, gde biva uhapšen sramnom izdajom Jude Iskariotskog, čijim je lažnim celivom između maslina i bio prepoznat. Lončareva krvna njiva je mesto Judinog kraja. Gavata, uzdignuće. Pilat je pročitao presudu. Raspeće na krstu. U pretoriji se nalazio Hristov zatvor. Na Veliki petak iz pretorije, noseći krst, Gospod stiže ulicom Bola do Golgotske stene, gde će biti razapet između 2 razbojnika. Hristova krv je sa krsta kapala i ispirala praroditeljski greh.
U trenutku Hristove krsne smrti stena je pukla, ali ne po toku svog prirodnog sloja, nego popreko, što dokazuje da je raspeće Hristovo bio nadprirodan događaj. Hristovo izranavljeno telo skinuto je sa krsta i pomazano na ploči pomazanja. Pravedni Nikodim i Josif iz Arimateje su pomazanog gospoda uveli u čaršafe i položili u grob. Današnji izgled kuvuklije Hristovog groba je iz 19. veka. Vaskrsenje Hristovo bilo je u nedelju. Bog je u nedelju stvorio svetlost. Rođenje i krštenje gospoda kao i silazak Svetog Duha na apostole, rođendan crkve, bilo je u taj dan. Nedelja je osmi dan, ikona onoga dana koji će doći, dana večnosti. Ovde se dogodilo čudesno vaskrsenje gospoda, centralna tačka hrišćanske vere. Desetog dana od svog slavnog vaskrsenja dogodilo se i vaznesenje gospoda. U svetoj tajanstvenosti Maslinske gore među odanima i vernima, svetim apostolima. U crkvi Hristovoj, ikoni Božijeg carstva na zemlji, sačuvana je blagodat Svetoga Duha kroz svete tajne. Vidljivo delanje Božije blagodati i njeno projavljivanje jesu i svete čudotvorne ikone. U kojima je istjazavan Sveti Đorđe. Mesto gde je počivala sveta pretečina glava. Delići proslavljenih moštiju svetih. Potpuno cela netljena tela Svete Jelisavete, Svete Varvare, Svetog Save osvećenog, Svetog Jovana Rumuna,
Sve je u crkvi Božjoj razumno, a ne svakidašnje. Ipak, najveće čudo, samo prisustvo Božije, događa se na Veliku subotu. Svi konfesionalni prvaci moraju uzeti blagoslov pravoslavnog patrijarha da bi od njega dobili upaljene sveće ovom čudesnom vatrom. Radost što blagodati ogen dolazi izražava se i ovako. Hristov grob se pečati ogromnim voskom, a članovi komisije prethodno pregledavši grob na merbernoj ploči ostavljaju komade vate, neupaljeno kandilo i zlatni molitvenik. Blagosiljajući narod, predaje žezal svojim pomoćnicima, skida mitru, sakos i omofor, ostajući samo sa epitrahiljom, ustiharu, pojasu i narukvicama i sa četiri svežnja od po 33 sveće ulazi u Hristov grob. Hristov grob, patrijarh klekne lagano prelazeći vatom po mermernoj ploči groba, izgovarajući prvosvešteničke molitve za dolazak blagodatnog ognja. Platinasto bela, purpurna, gromolika ognjena nit spušta se kroz otvorenu kupolu saborne crkve, čujno parajući vazduh, brzinom taman dovoljnom da ljudsko oko sve registruje. Prisutni vide ogromnu munju koja se razliva neviđenim sjajem. Ta sila blagodatnog ognja patrijarhu pali kandilo i vate na grobu, a on od njih pripremljene sveće. Nakon dolaska patrijarhu, blagodatni oganj zapali sveće i po nekom verniku. Sveti Simeon u Novi Bogoslov kaže, pošto je Bog svetlost, nemoguće je da se pojavi bez svetlosti. Blagodatni oganj nije materijalan, već je to nematerijalna svetlost. Nije vrlina i znanje, već je to istinska svetlost iznad vrline i znanja. Reči su svetog Grigorija Palame. O tako uzvišenim događajima vladika Nikolaj kaže, tada je nebo blisko kao malom detetu majka. Blagodatni oganj u prvim minutima uopšte ne peče, niti može bilo šta da izgori ako se njime upali. K
Kao dolazak svetoga ognja, tako kao munja će izgledati i Spasov drugi dolazak, ali na očigled celog sveta u svoj sili i slavi. Od početka do kraja, od rođenja pa do vaznesenja, ceo život Isusa Hrista bio je svet i bezgrešan. A njegov najljubljeniji učenik, sveti Jovan Bogoslov, u svojoj prvoj poslanici svedoči: što beše od početka, što smo čuli, što smo videli svojim očima, što posmatra smo i što naše ruke opipaše, što smo videli i čuli, to i vama objavljujemo.